Pedagoški asistenti predstavljaju most između dece i socijalno ugroženih porodica u najčešćem broju slučajeva romske dece, roditelja i vaspitno-obrazovnih institucija. U Novobanovačkom vrtiću kao pedagoški asistent angažovana je Sandra Novakov iz Stare Pazove. Moj zadatak je da što kvalitetnije pripremim romsku decu za prvi razred osnovne škole u saradnji sa vaspitačicama. Pored toga, sam zadužena da pružim dodatnu pomoć i podršku svakom detetu kome je neophodna. Takođe sarađujem i sa roditeljima. Najviše sarađujemo prilikom upisa dece u predškolskoj ustanovi. Uputim ih šta je potrebno dokumentacije da se pribavi da bi se dete upisalo u predškolsku ustanovu i uputim ih na instituciju u kojoj treba da pribave potrebnu dokumentaciju. Pored toga što ima izuzetno dobru saradnju sa decom i roditeljima, Sandra ističe da joj i kolege na poslu pružaju svesrdnu podršku. Upravo je bila u prethodnom mesecu akcija da saznamo koja su deca koja nisu uključena. Zatim uz podršku i zdravstvenog medijatora i kancelarije za Rome i uopšte zdravstvenih ustanova. Onda smo išli na teren, znači Sandra i naše sestre medicinske su išle na teren da obiđu porodice, da ih animiraju, odneli su i poklone u smislu neke motivacije, podrške, jel da malo osete šta je to zajednica vrtić. I imali smo jedan zajednički roditeljski sastanak sa roditeljima koji još uvijek nisu uključili svoju decu i sad je upravo u procesu je njihova prijava i uključivanje u pripremni predškolski program. Predškolska ustanova Radost u Novim Banovcima jedini je vrtić u Sremu u kojem je u kontinuitetu već petu godinu za redom angažovan pedagoški asistent, a direktorka ove ustanove ističe da se saradnja sa njima pokazala veoma uspešno. Pedagoški asistent jeste možda nova kategorija ili institucija, nazvala bi je, u obrazovnom sistemu, ali u sistemu podrške i u sistemu nekih dugoročnijih ovako ciljeva i produkata obrazovanja, mislim da pedagoški asistent zaista može i u školama i u vrtićima, dakle u svim obrazovnim ustanovama, dosta doprineti kvalitetu obrazovanja, prosto i detetu pojedinačno svakom, ponaosob, kome je ta vrsta podrške potrebna, a kažem i u nekom ukupnom skoru zaista nije zanemarljiv uticaj i efekat angažovanja pedagoškog asistenta. U Srbiji je trenutno angažovano 175 pedagoških asistenata koji se finansiraju iz republičkog budžeta, a njihovo angažovanje omogućeno je zahvaljujući projektu kojeg sprovodi misija OEPS-a u Srbiji u saradnji sa Kancelarijom za ljudska i manjinska prava i Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Republike Srbije.